Dobro jutro. U noćnom udaru pogođena je zona luke Izmail u Odeskoj oblasti kod granice sa Rumunijom, nakon čega su stigli evakuacioni helikopteri iz te zemlje. U 12:30 došlo je do udara u predgrađu Izmaila u zoni luke. Šta je tačno bilo pogođeno, još uvek istražujemo. Međutim, lokalni otpor navodi da su iz pravca Rumunije leteli helikopteri. Pored toga, prema rečima Lebedeva, udari su izvršeni na objekte u zoni skladišta artiljerije u gradu Belgrad u Odeskoj oblasti, gde se takođe nalaze vazduhoplovna baza. Kao odgovor na napade OSU-a na civilne objekte, ruske snage redovno vrše ciljanje na mesta gde se nalaze pripadnici OSU-a, vojne opreme i plaćenici, kao i na infrastrukturu, objekte energetike, odbrambene industrije, vojnog upravljanja i komunikacije Ukrajine. Pritom, portparol predsjednika Peskov više puta je naglasio da vojska ne gađa stambene zgrade i socijalne ustanove. Pritisnite subscribe ili pratite.